فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عبدو عليها محمد صلى الله عليه وسلم. Kaže, u delilu šehadeti ene Muhammeda Rasulullah, a kaže, dokaz šehadete da je Muhammed Allahu poslanik, su riječi uzvišenog, da kad džakum Rasulu min enfusikum. Došao vam je, kaže, vjerovjesnik, poslanik, pardon, došao je poslanik od vas sami, azizun alihi ma anitum, teško mu pada ono što vas zadesi. Harisun alejkum bil mu'minine rufur rahim. Harisun alejkum, kaže, on izgara od želje i od čežnje za mu'minima koji da prihvate vjeru, da prihvate islam. Harisun alejkum nastoji, kaže, da ljudi znači ima lijep odnos, brigu za muslimane, rufur rahim, milostiv i samilostan. Ovdje imam u ovom ajetu zanimljivo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvan ovim opisom rufur rahim, Allah dželešanu sebe u nekim drugim ajetima opisuje ovim svojstvima. Što znači da neka svojstva koja ima Allah dželešanu opisuju se i stvorenja njegova, s tim da je razlika u tom svojstvu. Ovo svojstvo onako kako priliči Allahu dželešanu kao tvorcu, stvoritelju, a ovo kao njegovom stvorenju. Dobro, u nastavku kaže u amana šahadete ene Muhammeda Rasulullahi, kaže, a značenje šahadete da je Muhammed Allahov poslanik, kaže, ta'atuhu fima emere, ovo su oni poznati četiri stvari. Prvo, kaže, pokornost u onome što naredio, tasdiquhu fima ahbere, da povjerujemo ono što nas je obavijestio. Obavijestio, znači, od događaja prije islama, historijske, i obavijestio se ono što će biti do sudnjeg dana, što se obavijestio o gajbu, ulazi u akida, ulazi, znači, predznaci i tako dalje. Kaže, vočtinabu ma neha anhu, wa zeđer, kaže, i da se klonimo onog što je zabranio i ukorio, upozorio na to, wa la ju'badullahu illa bima šara'ah, i da se ne obožava Allah dželešanu osim onako kako je on nama propisao i ostavio na praksu. I ovdje, znači, s ove strane ovog zadnjeg dolaze novotari. Ovo su te četiri stvari koje smo obavezni da prihvatimo, da znamo, da razumijemo po pitanju svjedočenja poslanstva Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kogod napravi grešku ove četiri stvari, odatle mu dolazi problem. Ta ateofima emere, znači ono što je naredio, da bude u tome nečem od nepokoran, znači narušava to svjedočanstvo, pa onda ne vjeruje u nešto o čemu je obavijestio o sudnjem danu što će biti, ili od preznaka sudnjeg dana, ili od prošlosti što se desilo, ako je došlo vjerodostojnim hadisima, da se ne kloni onog što je on zabranio, ako je došlo vjerodostojnim hadisima da je zabranjeno, i da ne obožava laže šanu onako kako on pojasnio, nego na svoj način izmišlja, dodaje kao da je šerijat nepotpun, kao da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem umro, nije pojasnio šerijat, pa neko sad dođe, kaže, ima lijepa novina u vjeri, lijepi običaj, lijepa praksa, lijepi ibadet koji nije znao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nam pojasni, pa on sad treba doći nama da pojasni. إنما دعوة إسلامية